Ja sam Haris Avdić, dolazim iz grupacije Malagić. U sklopu grupacije Malagić posluju tri fabrike. Jedna od njih je fabrika stolica, tapezarijska stolica, koja se nalazi u Živinicama. Također u Živinicama imamo i fabriku kreveta, te u Brčkom proizvodnju tapaciranih garnitura. Grupacija Malagić već petu godinu za redom izlaže na sajmu u Kelnu. Ovaj put izložili smo krevete, takozvane box spring krevete. Već smo imali dobar odaziv, nadamo se novim ugovorima i proširenju saradnje sa već postojećim kupcima. Naša osnovna tržišta su tržišta Austrije, Njemačke, Holandije, Belgije. Na ovom sajmu smo napravili dosta kontakata sa kupcima iz Švedske, odnosno iz Skandinavije, te se nadamo da ćemo realizovati neke od tih dogovora.